Jedna od najznačajnijih jeste rebalans budžeta za 2017. godinu. Mi smo to najavili i prilikom usvajanja budžeta za 2017. u decembru 2016. Imamo višak sredstava i taj višak sredstava je predstavljen i dat je plan odbornicima kako da se upotrebi. Imamo deo namenskih sredstava, znači za neke obaveze koje smo u preteklom periodu napravili, kao što je su, na primjer, sredstva za osnovnu školu Dušan Radović koji su dobijena od rušenje škole, odnosno još uvijek nije, ali izuzimanje škole u Crnokleštu ili od rušenja Novikove vile za arhiv. Imamo neke obaveze koje prenosimo u 2017. godinu, kao što su obaveze za završetak ulice Saobraćajnica 1 u industrijskoj zoni, ulica Save Kovačevića, pravljanje kružnog toka na drugom ringu i naravno imamo dosta sredstava za nove projekte, za nove namene. Kada saberemo sredstva koje su u ovoj godini planirana u izvornom budžetu i u rebalansu, blizu 400 miliona dinara će biti u investicije, a konkretno kroz ovaj rebalans novih 138 miliona dinara za investicije. Dakle, treba da propratimo programe koje sprovedimo kroz prekogranični fond prekogranične saradnje, treba da odgovorimo na razne zahteve mesnih zajednica, institucija oko asfaltiranja nekih ulica i tako dalje, tako dalje. Sve će biti lepo predstavljeno u budžetu i pred odbornicima i nadam se da će rebalans budžeta naići na podršku kao što je i do sada to bilo. Rekli ste nekoliko jako značajnih tačaka, fond za poljoprivredu, stiglo je odobrenje resornog ministarstva, fond za energetsku efikasnost, ali i vrlo važna strategija razvoja grada. Usvojamo i osnivamo fond za energetsku efikasnost, to je značajna novina. To je bilo takođe naše obećanje u proteklom periodu, iz želje da stimulišemo ljude da štedimo energiju. Kroz obnovu fasada, kroz zamenu prozora, kroz promenu izvora energije, kroz stavljanje merača energije i ventila itd. Sada osnivamo fond, a vrlo brzo ćemo kroz gradsko veće usvojiti program trošenja sredstava i objaviti javni poziv. U rebalansu budžeta smo za to planirali nekih 15 miliona dinara. Blizu 60 miliona dinara je planirano za fond za razvoj poljoprivrede. Program fonda za razvoj poljoprivrede je dobio saglasnost Ministarstva poljoprivrede. Posle dobijene saglasnosti treba da usvoji i Skupština da bi objavili javni poziv po raznim merama koje taj fond ima. Drugo, šta ste treći pitali? Da, plan kapitalnih investicija. Dakle, usvojamo plan kapitalnih investicija za period 2017-2021. godina. Neki taj plan kapitalnih investicija nazivaju spiskom lepih želja. Ja ne shvatam taj naziv pežorativno, već afirmativno. To jeste na neki način spisak lepih želja. Neke želje su ostvarive, neke nisu, za neke treba stvoriti uslove, ali naša ideja je bila da popišemo kapitalne investicije kroz 11 oblasti, da konsultujemo javnost, institucije, javna preduzeća, šta to gradu treba, a da onda za neke projekte koji su najprioritetniji, koji su rangirali članovi komisije, koji će rangirati odbornici, izradimo projektnu dokumentaciju, rešimo imovinske odnose i da uzimajući u obzir da imamo budžet za 2017, 18, 19 i 20, da imamo isto toliko planova i programa javnih preduzeća, da imamo isto toliko konkursa prekogranične saradnje i raznih ministarstava, veći deo ili najprioritetnije projekte iz tog plana kapitalnih investicija rešimo.